Skupština gradske opštine Palilula usvojila je opštinski budžet za narednu godinu od 150 miliona dinara, restriktivan u skladu sa merama štednje. Taj budžet je u odnosu na 2016. godinu i budžet iz te godine manji za 17 miliona, a realno za 2 miliona. Pojavljuje se razlika 15 miliona. Ta sredstva smo ostavili rezervisana za projekat međugranične saradnje, zato što moramo da sufinansiramo, a kasnije se ta sredstva reprogramiraju. Zbog ušteda privremeno su raspuštene opštinske komisije. Pravno je to moguće, tako da to je odluka svih koalicijnih partnera koji su u vlasti u gradskoj opštini Palilula u skladu sa merama štednje naravno. U budžetu za 2017. godinu manje je novca za reprezentaciju i sredstva informisanja. Štedi se na utrošku struje, goriva i ostalih energenata. Jedino ostaje gotovo isti iznos za jednokratnu novčanu pomoć ugroženim građanima, socijalnu i zdravstvenu zaštitu. A socijalisti zvanično ulaze u vlast u Paliluli. Zbog toga je Milan Andrejić mesto zamenika predsjednika Skupštine prepustio socijalisti Srđanu Vaskoviću. Predlog socijalističke partije Srbije za definitivni ulazak u vlasti jeste Srđan Vasković na mesto zamenika predsjednika Skupštine. On je izglasan naravno većinom glasova. Andrejić je izabran za člana opštinskog veća. Najjačoj odborničkoj grupi u opštini, Srpskoj naprednoj stranci, priključila se i tročlana odbornička grupa Moja Palilula, tako da sada broji 17 članova.